I prvi svjedoci vaskrsenja, ovo je vrlo važno da naglasimo, jer nas se i tekako tiče, bili su upravo ti rimski vojnici. Ozračeni silnom svjetlošću arhangela Gavrijela, u narodu našem poznato kao bijeli anđel, gotovo na ivici života, oni su premrli od straha kad su vidjeli tu arhangelsku svjetlost koja je svjedočila vaskrsenje. Oni su otrčali u velikom strahu i izvijestili su svoje nalogodavce da je došlo do vaskrsenja. Dakle, vrlo važno naglasiti i znati da su prvi svjedoci vaskrsenja ne bili apostoli, ni žene mironosice, nego vojnici. Oni rekavši svojim nalogodavcima da je došlo do vaskrsenja, znate što su dobili kao povratno? Dobili su novac, dakle, podmićeni su i nagovoreni da svjedoče lažno. Da Hristos nije vaskrsao, nego da su ga učenici, dok su vojnici kao spavali, da su ga ukrali. I ta verzija i do danas važi kod mnogih. A sa druge strane, to finansiranje, za ovu priliku nazvaćemo ga tako, finansiranje, blago rečeno, to je tiho podmićivanje, radi koga se formiraju i koriste ogromni fondovi, ogromni novčani fondovi, koji finansiraju bezbroj nekih projekata. Ovom prilikom ne bih navodio sve, ali to može da vam bude filmska industrija, modna industrija, sportska industrija, znate, svi mogući modeli za vođenje ljudske pažnje i odvođenja što dalje od tog epicentra, istorijskog epicentra, metafizičkog epicentra, ako hoćete, vaskrsenja Hristovog. To je tako jedno stvaranje, da kažemo, informacione magle, da vi i ja, počevši od malih nogu, da nikad ne dođemo u poziciju da se zapitamo, niti da čujemo da je Hristos vaskrsao, još manje da se zapitamo da li je stvarno vaskrsao ili ne. Ovo je vrlo važno da znamo, zato što su ti procesi i danas itekako aktuelni. To finansiranje iz tih fondova je vrlo, vrlo intenzivno, vrlo širokog spektra. Mislim, nam bi trebalo sad čitav jedan dan da samo onaj prvi sloj svih tih dejstava i manifestacija površno snimimo, ali je vrlo važno da znamo zašto. Zato što čovjek kad je toga svjestan, onda će biti oprezniji kad je u pitanju propovijed crkve i evanđelja o vaskrsenju. Evo, mi možemo da to provjerimo vrlo brzo. U školama o vaskrsenju nema nikakvog govora. U društvu, u svim tim aktivnostima, gdje ćete da čujete priču o vaskrsenju Lazara četvorodnevnog? Nebivalo, neviđeno čudo. Šta to znači? Da nekome debelo nije u interesu da vi, ja ili bilo ko od nas dođe u susret sa tim događajima, vrlo konkretnim, potvrđenim, u istorijskom, pazite, smislu, fiksiranim. Evo, ja sam bio milošću Božjom u pećini u kojoj je Lazar sahranjen i iz koje je vaskrsao. Ne samo ja, nego svi poklonici koji su išli u svetu zemlju, ulazili su u tu pećinu. Ulazili smo i u grob Gospodnji, iz koga je Gospod vaskrsao. Ulazili smo u pećinu gdje je Gospod rođen, čuvena Vitlenska pećina. Znači, to nije neka apstraktna priča. To su konkretni, geografski, istorijski fakti. I protiv toga, znate, vrlo se teško boriti ukoliko hoćemo da budemo iskreni i fer borci. Nego duh laži ovoga svijeta, poraženoga svijeta, on koristi, vjerovali ili ne, taj najniži mogući oblik djelovanja, a to je
potpogaćivanje i podmićivanje, maskiranje nečega što je jedna sušta laž, a graditi na laži. Boriti se za laž je najveći poraz jedne civilizacije, ljudskog roda i ličnosti ponaosob.